Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske na 9. redovnoj sjednici po hitnom postupku razmatraju predlog zakona o izmjenama zakona o naknadama za korišćenje prirodnih resursa u svrhu proizvodnje električne energije, u kom je utvrđena visina naknade za korišćenje tih resursa. Obrazlažući hitnost razmatranja predloga, ministar industrije, energetike i rudarstva Petar Đokić naveo je da se visina naknade vraća na nivo prije donošenja zakona, odnosno smanjuje se za 50%. Raspravi o ovom zakonu prethodio je aktuelni čas. Dok je predsjednica vlade Željka Cvijanović odgovarala na pitanja poslanika, opozicija je ponovo bila van skupštinske sale. A poslanik je interesovala kakvo je stanje u javnim preduzećima poput željeznica koje su trenutno u restrukturiranju. Mi očekujemo da će u narednom periodu i to veoma brzo biti urađene odgovarajuće analize koje bi trebalo da nam pokažu na koji način da koncipiramo, organizujemo rad i poslovanje jednog ovako važnog sistema u budućem periodu. Isto tako, dakle, bavili smo se i drugim javnim preduzećima. Vlada je, kaže, kreirala određene zakone usmjerene na poboljšanje privrede. Naglasila je da su evidentni pokazatelji pada stope nezaposlenosti od 4% u prošloj godini. Poslanik je između ostalog interesovalo hoće li doći do povećanja minimalne plate nakon usvajanja novog zakona o radu. Mislim da treba ići na povećanje minimalne plate i to smo na određeni način i najavili za neki budući period. Po hitnom postupku na dnevni red uvršten je prijedlog zakona o izmjenama zakona o naknadama za korištenje prirodnih resursa u svrhu proizvodnje električne energije. Zbog šteta izazvane poplavama 2014. godine ugroženo je poslovanje Elektroprivrede. Ovim prijedlogom visina naknade smanjuje se za 50%. Naknada je isključivo prihod jedinica lokalne samouprave. Ekonomska opravdanost ovog zakona sadržana u činjenici da će se ovim sredstvima koja ostaju dio prihoda Elektroprivrede Republike Srpske dati doprinos ekonomskom oporavku Elektroprivrede Republike Srpske. Opozicija se usprotivila što ovaj predlog zakona nije razmatran u decembru sa ostalim setom zakona. Elektroprivreda je, kažu, u veoma lošem stanju zbog prekomernog zapošljavanja. Koliko je povećanje broja radnika u elektroenergetskom sektoru u proteklom periodu vodilo povećanje količine proizvedene električne energije, vidjet ćete koja je tu velika disproporcija prisutna. Iz vladajuće koalicije tvrde da opozicija zaboravlja kolika je cijena električne energije kod nas. Ta cijena je, kažu, dokaz da vlada vodi socijalnu politiku. Koja se ne izražava samo kroz plate, rente, fondove solidarnosti i ostalo, nego na kraju krajeva i kroz proizvodnju električne energije koju koriste građani, privreda i svi ostali u Republici Srpskoj, koja je ubjedljivo najjeftinija u regionu. U nastavku zasjedanja poslanici bi trebalo da nastave raspravu o prijedlogu zakona o stečaju.